Velika mi je čast najaviti našeg sljedećeg govornika. On je književnik i dramski umjetnik, glumac te uvaženi član Društva hrvatskih književnika. Pored vrlo zapaženih uloga u brojnim kazališnim predstavama, filmovima, serijama te radijskim i televizijskim emisijama, ono što ga možda najviše krasi kao čovjeka, ali i kao umjetnika, jeste vrlo dojmljivo i inspirirajuće čitanje poezije velikih svjetskih i domaćih autora, ali i interpretiranje vlastitih stihova. On je Enes Kišević. Sonet posvećen svoj djeci ubijenoj u ratu i miru. Spomenik u srcu. Bezimeni vojnik, pun tenkovske moći. Kad bi samo znao to što ne znam nisam, da djecu u igri s lica zemlje zbrisa, nikad sebi ne bi pogledao u oči. Gledamo li srcem, svi su ljudi svojite. Kada bi svom srcu ljudi bili sluge, nikad ubijali ne bi jedni druge, jer srce je stalno na strani života. Spomenik vam, djeco, u srcu svom diže. Srce vam je moje od mene ljudskije. Ono i nad vama i nadamnom bdije. Zavijen sav šutnjom, vašim dahom dišem. Sve dok svjetlo srca u glavi ne svane. Uzalud nam, sunce, rađaš nove dane. Srce je sveta zemlja. Tako je. Jeruzalem nije u Jeruzalemu, Jeruzalem je u mojemu srcu. U mojemu srcu David i Salomon ne progone Isusa i Muhameda. Moje je srce sveta zemlja. U njemu je svet, bilo čiji život. Samo ti pjevaj, pjesniče. Tko te sluša? Tvoje je srce loša poezija. Pucat ćemo ti u srce. Poručuju mi progonitelji. Pucat ćete u svjetlo, odgovaram. Moje srce nije samo u meni. Ono je u milijunima poubijanih, u milijunima prognanih, dorasli svojemu srcu. Ne možete nas tek tako očistiti sa zemlje. Za razliku od vaših država koje silom stvarate, moje je srce sigurna domovina svima kojima je ljudski život jedina vjera i nacija. Tako je! Hvala.